Potpisivanje današnjeg sporazuma između Pirotske komore i Regionalne razvojne agencije Jug je zapravo nastavak naše saradnje koja traje od formiranja komore i kruna je znači tih aktivnosti i najava za buduće aktivnosti koje ćemo imati zajednički, a na planu unapređenja poslovne klime, unapređenja uslova za poslovanje malih i srednjih preduzeća i svega onoga što može doprineti kako razvoju Pirotskog okruga, grada Pirota, tako i čitavog regiona koji pokriva Regionalna razvojna agencija Jug. Saradnja agencije sa komorom je od samog starta bila jako dobra. Imali smo više zajedničkih aktivnosti, promotivnih događaja, zajedničkih nastupa i ono što nas očekuje u budućem periodu jeste jačanje strateškog pristupa razvoju malih i srednjih preduzeća i poslovne klime, privlačenje direktnih investicija što stranih što domaćih. Pirot je jako dobar u tome, ali svakako svaka podrška u narednom periodu biće dobrodošla. Svaki od partnera ima svoju ulogu u ovom našem sporazumu. Zapravo mi kao jedna regionalna organizacija koja je spona između lokalne samouprave i Republike, radit ćemo više na privlačenju finansiranja za male i srednje preduzeće kroz nacionalne programe podrške koje sprovode Razvojna agencija Srbije, Fond za razvoj, Nacionalna služba za zapošljavanje i sve druge, ostalo naravno Ministarstvo privrede i imat ćemo značajniju savjetodavnu uslugu uključujući i mentoring, consulting, promotivne događaje, upoznavanje privrednih subjekata sa mogućnostima za apliciranje, odnosno za finansiranje, a komora će sa svoje strane obezbediti aktivno učešće svojih članica u svim ovim aktivnostima. Danas zvanično počinju značajnije aktivnosti agencije u saradnji sa komorom. Imaćemo obuku za početnike u poslovanju koja traje 2 dana i polaznici će imati prilike da se upoznaju sa osnovama preduzetništva, planiranjem finansija, izrada marketing plana, biznis plana i još brojne druge teme. Svakako na kraju završene edukacije dobit će sertifikat koji priznaju sve republičke organizacije i Fond za razvoj i Nacionalna služba za zapošljavanje i neke druge donatorske organizacije. U planu je sprovođenje još ovakvih obuka i promotivnih događaja, ali o tome ćemo govoriti naknadno kad za to dođe vreme. Posjedovanje sertifikata povećava šanse za dobijanje sredstava, ali svakako nije jedina stvar zbog koje ćete dobiti finansiranje od neke organizacije. Potrebno je da popunite dobar aplikacioni formular za koji opet možete se obratiti za pomoć Regionalne razvojne agencije Jug koja ima kancelariju u Pirotu, zaduženu za aktivnosti u Pirotskom upravnom okrugu na Omladinskom stadionu i prilikom apliciranja možete se obratiti nam u kancelariji, znači za pomoć da ta dokumentacija bude što bolje pripremljena. Svakako sertifikat koji dobijete vam daje određenu prednost u odnosu na druge kandidate i sve sa ciljem da što više novca iz republičkih budžeta bude usmereno ka našem regionu i Pirotskom upravnom.